Ukon je jedna od najvećih i najvažnijih arktičko-subarktičkih reka Severne Amerike i ključni vodeni sistem severozapada kontinenta. Izvire u planinskim oblastima Kanade, prolazi kroz teritoriju Ukona i Aljaske i uliva se u Beringovo more. Njegov sliv obuhvata planine, tajgu, tundru i oblasti permafrosta, čineći Ukon jednom od najosjetljivijih reka na klimatske promjene u hladnim regionima. Prirodno gledano, Ukon je reka snažnih sezonskih kontrasta. Veći deo godine je delimično ili potpuno zaleđena, dok je biološka aktivnost svedena na minimum. Sa dolaskom proleća, topljenje snega i leda u planinama naglo povećava protok. Reka tada postaje snažna i mutna, noseći ogromne količine vode, sedimenta i hranjivih materija nizvodno. Prolećne poplave Ukona imaju ključnu ekološku ulogu. One obnavljaju plavne ravni, pune rukavce i močvare i stvaraju uslove za kratku, ali izuzetno intenzivnu sezonu života. U severnim geografskim širinama, gde leto traje kratko, upravo ovaj impuls vode omogućava opstanak biljaka, insekata, riba i ptica. Permafrost ima veliki uticaj na hidrologiju Ukona. Zamrznuto tlo ograničava infiltraciju vode, pa se otopljena voda brzo sliva u reku. Ovaj proces stvara nagle poraste vodostaja, ali istovremeno čini sistem izuzetno ranjivim na porast temperature i klimatske promjene. Jedan od najvećih izazova za Ukon danas jeste topljenje permafrosta. Kako se tlo odleđuje, dolazi do urušavanja obala, klizišta i pojačane erozije. Velike količine sedimenta dospevaju u reku, menjajući strukturu korita i utičući na kvalitet vode i staništa vodenih organizama. Otapanje permafrosta oslobađa i organske materije koje su bile zarobljene hiljadama godina. Njihova razgradnja dovodi do emisije ugljen-dioksida i metana, što čini sliv Ukona delom globalne klimatske povratne sprege koja dodatno ubrzava zagrevanje planete. Ukon je poznat po izuzetno važnim ribljim migracijama. Lososi koji se mreste u njegovim pritokama prelaze ogromne razdaljine i predstavljaju temelj ekosistema i ishrane brojnih vrsta, uključujući i ljude. Promjene u temperaturi vode, protoku i kvalitetu staništa direktno utiču na uspešnost ovih migracija. Industrijske aktivnosti i rudarstvo u slivu Ukona predstavljaju dodatni pritisak. Istorijska i savremena eksploatacija minerala nosi rizik od zagađenja teškim metalima. U hladnim uslovima zagađujuće supstance se razgrađuju sporo i mogu dugoročno ostati u ekosistemu. Biodiverzitet Ukona je prilagođen ekstremnim uslovima. Vrste moraju brzo da rastu, razmnožavaju se i završe životni ciklus tokom kratkog leta. Svaka promjena u tajmingu otapanja leda ili porast temperature vode može poremetiti ovu preciznu ravnotežu. Ukon ima ogroman kulturni i društveni značaj. Autohtone zajednice Aljaske i Kanade vekovima zavise od reke za ribolov, transport i identitet. Kada se režim reke menja, ugrožava se ne samo priroda, već i način života ovih zajednica. Klimatske promjene već menjaju karakter Ukona. Led se ranije topi, zimski periodi su kraći, a ekstremni događaji učestaliji. Ove promjene čine reku nepredvidljivijom i povećavaju rizik od erozije, poplava i gubitka staništa. Ukon je snažan indikator stanja subarktičkih regiona. Promjene u njegovom toku, temperaturi i obalama odražavaju šire procese koji se odvijaju u severnim delovima planete. Ako se globalno zagrevanje nastavi sadašnjim tempom, Ukon će se suočiti sa sve većim pritiscima, a njegovi ekosistemi postajeće sve nestabilniji. Ako se, međutim, emisije smanje i severni regioni dobiju snažniju zaštitu, postoji šansa da se ključne funkcije reke očuvaju. Sudbina Ukona pokazuje da arktičke i subarktičke reke nisu samo lokalni sistemi. One su deo globalne klimatske slagalice, a njihova stabilnost direktno utiče na biodiverzitet, klimu i budućnost života na Zemlji.